Očekujemo da asfalterski radovi krenu vrlo brzo, da do kraja dana budu i završeni. Inače, ulica je dužine 140 metara. Od prethodnih radova skinuta je postojeća asfaltna podloga koja je bila u jako lošem stanju. Urađen je novi tampon. U jednom delu ulice novi ivičnjaci, podizani su šahte na projektovnu kotu. Prethodnih dana se radi o dodatnoj stabilizaciji ove podloge i kažem danas bi trebalo da usledi asfaltiranje i da praktično se ova investicija danas završi. Vrednost radova je oko 2,5 miliona dinara. Izvođač je firma Trace iz Niša. Investicija se danas završava i na neki način ova građevinska sezona do sada kako odmiče možemo biti zadovoljni. Inače, pored ovih radova, trenutno se u gradu radi još ulicama 7. juli i Bran Kradičevića, a vrlo brzo već od ponedeljka će krenuti radovi na uređenju trotoara u ulici Milivoja Manića, također trotoari u ulici Lava Tolstoja, uređenje ulice Momčila Milutinovića u naselju Tanasko Rajić i u naselju Novi Zavoj ulice Stare Novake 27. mart, a nakon zamene vodovodne mreže očekuje se početak radova i ulicama Berlovački put, Poljska Ržana, celo Poljska Ržana i ulice Vidovanske Sremske.